Obavljen je žrijeb za svjetsko prvenstvo u fudbalu 2026. godine koje će se igrati u SAD-u, Kanadi i Meksiku. Ekipe su žrijebane u čak 12 grupa. Reprezentacije iz regije raspoređene su u sljedeće grupe. Hrvatska je, u zavisnosti od toga da li u polufinalu Lige nacija pobjedi ili bude poražena od Francuske, ide ili u grupu D ili u grupu L. Ako pobjedi, igraće u grupi D sa Ukrajinom, Islandom i Azerbejdžanom. Ako izgubi od Francuske, igraće u grupi L sa Češkom, Crnom Gorom, Farskim ostrvima i Gibraltarom. Srbija je u grupi sa Engleskom, Albanijom, Latvijom i Andorom. Bosna i Hercegovina je u grupi sa Austrijom, Rumunijom, Kiprom i San Marinom. Crna Gora je u grupi L sa Francuskom ili Hrvatskom, Češkom, Farskim ostrvima i Gibraltarom. Slovenija je u grupi B sa Švicarskom, Švedskom i Kosovom. Sjeverna Makedonija je u grupi J sa Belgijom, Velsom i Kazahstanom. Kvalifikacije će se igrati od marta do novembra 2025. godine. 12 pobjednika grupa će se plasirati direktno na svjetsko prvenstvo. Drugo plasirane reprezentacije borit će se u baražu zajedno sa 4 najbolje rangirane selekcije iz Lige nacija. Evo i svih izvučenih grupa.